Direktor Doma zdravlja Zlatko Maksimović je na početku preskonferencije rekao da Mićić nije imao pravo da napadne najbolju zdravstvenu ustanovu u Srpskoj pa i šire. Dodao je da je Dom zdravlja zatečen sa gubitkom od 2 miliona kada ga je on preuzeo, a da je danas u plusu 3 miliona maraka. Dom zdravlja Bijeljina je u bilansu stanja 3 miliona u plusu. Grad Bijeljina je 50 miliona u raznoraznim gubicima kad se sve saberi. Mene je pozivaju da predajem i u Rusiji, i u Evropi, i u Srbiji, i u Oskar kvaliteta dobijemo apsolutni pobjednik u Privrednoj komori Srbije. Gdje je gospodin Mićo Mićić predavao? Gdje su njega pozvali da predstavi svoje rezultate grada Bijeljina? Na prijedlog gradonačelnika da se participacija ukine, Maksimović kaže da je to nemoguće, da oni na taj način rade po zakonu, jer odluku o ukidanju participacije donosi Fond zdravstvenog osiguranja. Kaže gospodin trenutni gradonačelnik, izlazak hitne medicinske na hitne na događaje opština plaća. Pa kako je to dokumentovo? Čime? Ja ću vama pokazati papir. Znači, potpisano od strane gradske uprave, 4.8.2016. znači neki dan, ukupna dugovanja, što sam ja najavio, grada Bijeljina, 534.033 marke prema Domu zdravlja. Evo, napisano, potpisano. Pa kako je platio bilo šta, kad od 2015. godine, od početka septembra 2015. godine, Domu zdravlja Bijeljina, znači skoro godinu dana, nije od opštine, od grada Bijeljina uplaćena niti jedna marka. Znači, odgovorno tvrdim, za razliku od Mićića, koji kaže i kaže neistinu. Evo, ja odgovorno tvrdim, od septembra mjeseca do danas, opština Bijeljina ni jednu marku nije uplatila Domu zdravlja Bijeljina. Maksimović je pokazao i potpisan revizorski izvještaj nakon tvrdnje da isti nije došao na upravu Doma zdravlja, kao i izvještaj iz aprila ove godine, kao odgovor na navode da Dom zdravlja nepravda sredstva i koji se, kako on kaže, našao pred prethodnom skupštinskom većinom. On je ovom prilikom podsjetio i na rebalans budžeta koji nije ušao u skupštinsku proceduru. Njegove informacije su da je Fond solidarnosti prebacio milion maraka na račun, ali da se ta sredstva ne mogu koristiti dok se ne uradi rebalans. Tvrdi da će nova skupštinska većina, kako je rekao, pustiti da se taj novac upotrijebi za eksproprijaciju zemljišta u Janji kako građani ne bi trpili.